Širom svijeta 5. juna obeležava se Svjetski dan zaštite životne sredine sa ciljem podizanja svijesti i preduzimanja akcija za očuvanje naše planete. Ovogodišnja tema posvećena je jačanju otpornosti na sve učestalije suše, ali i važnosti očuvanja vlažnih staništa i biološke raznovrsnosti. Pitali smo sugrađane i sugrađanke kako oni čuvaju životnu sredinu i šta misle o zagađenju. Mislim da je zagađena i iskreno mislim ja je čuvam, ono, ne bacim logično smeće svuda, ali mislim da treba više kanti da se postavi na različita mjesta i da prosto ljudi malo počnu da brinu da bacaju smeće. Gledam da ništa ne bacam, sve čuvam, pazim kao svoje. Pošto tu živimo, onda mora da se čuva kao svoja kuća, jel tako? Zagađena naravno jeste, zagađena je cijela Srbija, zato što ne poštujemo našu zemlju prelepu, a ja je čuvam tako što bacam đubre gdje je to određeno u kanti i to. Ne bacam smeće i to, a da je zagađena, jeste zagađena. Neodgovornost građana i omladine. Sa Dušicom Milanović, patronažnom sestrom u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, razgovarali smo o ovoj temi i tome kako zagađenje utiče na naš organizam, ali i koje su posljedice zagađenja. Ono što je nekako što se izdvaja ispred svih zagađivanja jeste zagađivanje vazduha. Kad kažemo zagađivanje vazduha, obično svi ljudi misle da je najveći procenat bolesti uzrokovan tome, u stvari bolesti respiratornog sistema, međutim kardiovaskularni sistem u toj situaciji prednjači iz razloga što su sada te mikročestice zagađenog vazduha toliko male da prođu našu prirodnu barijeru pluća i direktno odu u cirkulaciju, a znamo ono što dospe u cirkulaciju da dospe u sve organe našeg organizma. Akutne posljedice su one posljedice koje su nam direktno tog trenutka vidne i koje osjećamo svim čulima, što znači ako udahnemo ili unesemo nešto što je zagađeno, znači direktno ima utjecaj na respiratorni sistem, počinjemo da kašljemo, suze nam oči, također se povećava salivacija i samim tim naš organizam tako reaguje, pokušava da izbaci ono što ne pripada našem organizmu, ali veće problem stvaraju na hronične. To je ono što, kako bih rekla, što na naš organizam deluje dugoročno, znači ono što ne vidimo u datom trenutku, ali su našem organizmu taloži unošenjem zagađenja vode, vazduha, znači to hronično godinama pravi u našem organizmu problem. Svaki pojedinac treba da zna šta nam zdrava životna sredina donosi, jer naš organizam ne može da funkcioniše bez čiste prirode. A ona nam pruža čistu vodu, čist vazduh i hranu bez štetnih hemikalija, što su osnovni uslovi za očuvanje našeg zdravlja.